Evo ja ću iskoristiti priliku da kao domaćin danas pozdravim sve prisutne medije i otvorim pres konferenciju koju organizuju Srpska demokratska stranka, Partija demokratskog progresa i Lista za pravdu i red Nebojše Vukanovića. Mi smo danas u vezi aktualne teme ovdje danas, a u pitanju je dokapitalizacija hidroelektrana na Trebišnjici i također objasnimo razloge zašto smo promijenili plan, a tiče se najavljenih protesta na platovu ispred kulturnog centra Trebinje. Mi smo, već ste upoznati sa tim, da ove tri opozicione partije u gradu Trebinju su podnijeli najavu Ministarstva unutrašnjih poslova protesta koji su trebali da se održe na pomenutom mjestu i također smo tražili da organizujemo protestnu šetnju od uprave elektroprivrede do sjedišta hidroelektrana na Trebišnjici. Međutim, Ministarstvo unutrašnjih poslova nam je svojim rješenjem strogo zabranilo organizovanje ove protestne šetnje, iako je ona bila mirnog karaktera. Mi htjeli smo da ukažemo na štetne odluke koje su planu da se donesu u petak. Dakle, cilj je bio da odemo samo pred HET i iskažemo svoje nezadovoljstvo. Dakle, to nam je zabranjeno i mi smo promijenili svoj plan. Mi ćemo svakako da dođemo u petak pred HET i tamo da održimo pres konferenciju 10.30. Zašto 10.30? Zato što je u 11 najavljeno održavanje Skupštine akcionara HET-a. Ministarstvo unutrašnjih poslova je svoje odbijanje nas, tako da kažem, obrazložilo time da nismo ispoštovali zakon o bezbjednosti saobraćaja i da smo trebali skup da najavimo 15 dana ranije. Vi naravno shvatate da nismo ni imali mogućnost da najavimo 15 dana ranije, obzirom da je najavljeno održavanje sjednice tek nekad iza posle Božića, da, posle Božića, a nije ni proteklo 15 dana od tada, evo, sjednica se održava. Dakle, nismo mogli ispoštovati tu odredbu, ali bez obzira na sve ovo, mi naravno nećemo odustati od svojih zahtjeva, nećemo odustati od najave da reagujemo na neki način, da pokušamo da urazumimo kako vlast, tako zapravo i svu upravu hidroelektrana na Trebišnjici, da je ovo jedan pogrešan potez, da je ovo zapravo proces u koji ulazimo, jedan neizvjesan potpuno proces, da uvodimo u vlasnički dio praktično nepoznatog vlasnika, da je ovo jedan proces koji je po nama vrlo štetan za hidroelektrane na Trebišnjici i ovo je stvar koja se tiče ne samo hidroelektrane na Trebišnjici, ne tiče se samo zaposlenih, tiče se svih Trebinjaca, tiče se cijele Hercegovine, svog naroda Hercegovine i cijelog naroda u Republici Srpskoj, obzirom da je riječ o jednom najvećem energetskom gigantu u cijeloj Hercegovini. I stvarno nećemo se zaustaviti i tražit ćemo i dalje ono što smo i planirali. Ja bih sada riječ dala narodnim poslanicima Nebojši Vukanoviću i Ljubiši Kruniću, toliko za sad od mene. Ljubo je stari, aj ti Ljubo. Da će dvije godine. Evo, ja ću. Hvala Boca, želim sve da vas pozdravim i da kažem da smo današnji pres sazvali da jasno i glasno poručimo vlastima u Republici Srpskoj, menadžmentu hidroelektrana na Trebišnjici, menadžmentu elektroprivrede Republike Srpske, da privatizacije hidroelektrana neće i ne smije biti. To je jasna poruka Partije demokratskog progresa zajedno sa našim koalicionim partnerima SDS-om i Listom za pravdu i red Nebojše Vukanovića. Moram da pitam vrlo je patriote iz SNSD-a da li je sada mrzak novac koji će eventualno ući iz federacije na način na koji je najavio Fadi Movalić, a to je da će se i elektroprivreda Bosne i Hercegovine pojaviti da otkupi dio akcija hidroelektrane na Trebišnjici. Da li je tada taj novac, da li će smetati taj novac? Naša poruka je da se ovako krupne odluke za strateška preduzeća u Republici Srpskoj, a hidroelektrane na Trebišnjici, kao što svi znamo, biser na Balkanu, mogu donositi na način da neki, slobodno da kažem, nestručni ljudi prave ovakve odluke i pod plaštom dokapitalizacije hidroelektrana na Trebišnjici tiho idu prema privatizaciji hidroelektrana na Trebišnjici. Odluke ovakvog tipa moraju se donositi isključivo u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Za odluke ovakvog tipa mora da zna cijela javnost Republike Srpske. Jer ako privatizujemo hidroelektranu na Trebišnjici, mi ćemo izgubiti najvažniji resurs koji imamo ne samo u Trebinju i Hercegovini,
nego slobodno mogu da kažem i u Republici Srpskoj, zato pozivam sindikate Republike Srpske, građane Republike Srpske, zaposlene u hidroelektranama na Trebišnjici, da se oglase i da ne daju ono što mi danas branimo. Danas branimo, branit ćemo i u buduće i nećemo dozvoliti, kao što sam rekao, privatizaciju hidroelektrana. Skupština akcionara se održava u petak 21. u 11 časova i poručujem menadžmentu hidroelektrana, menadžmentu elektroprivode, vladi Republike Srpske, da se ova tačka o dokapitalizaciji skine sa dnevnog reda. To je moja poruka i da ta tačka dođe na dnevni red Narodne skupštine Republike Srpske. Dozvolimo li da uđe bilo ko sa strane, ja sad sam pomenuo elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Naći ćemo se u velikom problemu. Naša Hercegovina se, nažalost, prepolovila od završetka rata. U 13 opština u izbornoj jedinici 9 ne živi više od 80.000 stanovnika. Privatizuje li se hidroelektrana na Trebišnjici, nećemo imati ni 40.000 stanovnika. Ovo je bukvalno biti ili ne biti. Ovo je jedno od najvažnijih pitanja koji se rješava poslije odbrane otadžbinskog rata i mi ne smijemo zbog 25.000 najboljih sinova Republike Srpske koji su život dali da se odbrani i HET i svi prirodni resursi Republike Srpske dozvoliti da se privatizuje HET. Možda da postavim i pitanje zašto se uopšte vrši dokapitalizacija HEP-a. Kad se dobro sjećam da je u izbornoj godini 2016. Taj isti menadžment HEP-a, vlada Republike Srpske, lično Milorad Dodik, obećali da će hidroelektrana Dabar biti na mreži 2017. godine. Pitam se i pitam koliko je novca izgubljeno za ovih 6 godina. I dodatno i pitam kada će se završiti hidroelektrane Dabar? Ja garantujem da neće do 2030. iako nisam stručnjak iz ove oblasti, ali naravno kad se za nešto pripremate, razgovarate sa stručnjacima. Sada predstoji najteži dio probijanja tunela. Ako kažu da hidroelektrani sada treba 65 miliona maraka da bi se završio hidroelektranama Dabar, a plaćuje se 82 miliona, razlika je 17 miliona. Postavlja se pitanje gdje je ovih 17 miliona? Za koje svrhe i koje namjene će biti upotrebljene ovih 17 miliona? Ima i drugi slučaj, ako PREF i Fond za restituciju otkupe svoj dio akcija, HEP će dobiti oko 101 milijuna. Onda se postavlja pitanje gdje je 36 milijuna. Gdje će otići tih 36 milijuna? Imate neke odluke proučene u službenom vlasniku Republike Srpske, gdje 99% građana Republike Srpske uopšte ne zna šta se dešava u našoj Republici. Jer je ona privatizovana. Evo vama novinarima ću dati rješenje koje je objavljeno u službenom vlasniku broj 120/21 o odobrenju promjene vlasničke strukture i koncesionara solarne fotonaponske elektrane Trebinje 1 d.o. Trebinje. I šta se u ovom slučaju dešava? U ovom slučaju se dešava da jedna mađarska firma postaje 70%, da ima 70% vlasničkih prava u ovoj firmi Elektroprivrede Republike Srpske, a nama ostaje 30%. Mislim da će sada narodu biti puno jasnije odakle obećanja predsjednika Mađarske, gospodina Orbana, da će Mađarska pomoći Republiku Srpsku sa 100 miliona evra. Ko će to koga pomoći sa 100 miliona evra? Neće, to se uplaćuje kad nekog pomaže, to ide u humanitarne svrhe. Ali evo vidite jedan od primjera i evo uvaženi novinari, vama ću dati jedan primjer da ga imate, da ga možete pokazati. Znači sve se provlači na mala vrata, tako sa ovom dokapitalizacijom HET se uvodi na mala vrata, uvodi se privatizacija u HET na mala vrata. I moram da pomenem male akcionare koji moraju da se oglase jer je ovo klasična pljačka malih akcionara. I mislim ako oni u ovom momentu zaista ne dignu svoj glas gdje će im bukvalno prepoloviti vrijednost njihovih akcija u HET-u, onda ne znam što se mi pojedinačno ovako ili
političke partije obošavaju. Ovo je, znači, ključno pitanje za sve građane Republike Srpske i zato ne smijemo dozvoliti da se privatizuje jedan djelić hidroelektrana na Trebišnjici i pozivam kako građane, sindikate, sve patriote u Republici Srpskoj da se oglase povodom ovoga i još jednom poručujem, skinite tačku dnevnog reda sa Skupštine akcionara za petak o dokapitalizaciji hidroelektrana na Trebišnjici. Hvala, evo da je prepušten mom kolegi Nebojši Vukanović. Smijem, ja moj krsek, smijem. Da mi se Luka ne naljuti. Moja vas šta. Smiješ da ide tu. Hvala vas svima što ste došli još jedan put. Evo, to mi ste kao. Moja vas malo našamo. Evo što. Dakle, meni je u prvom ruku treba se postaviti pitanje zašto tu ćute idejni tvorci ove velike podvale podmukle, tu misli na Milorada Dodika, ali i na spiritus momensa ove velike, ja sam upozoravao 10 godina, zadnje 3 godine intenzivno da će ovo da se doradi, zašto ćuti Luka Petrović, Ilija Temindžija, Radovan Ejak i Višković i resorni ministar Perica Petar Đokić, koji je ekspert za prosipanje šupljeg u prazno i u riječi, ali i struje i elektroprivrede. A zašto ćutite vi iz vlade? Moraju biti svjesni odmah da kažemo. Pandemija je i mi ne mislimo napraviti jedan protest koji je bio, recimo, jako uspješan, masovan protest, kako je bilo kad smo branili repetitore BN televizije, kad smo izbavili jednu važnu pobjedu za narod, jer je pokazalo se da ima prostor repetitorima. Ovaj put mi ćemo ići sa stalnim akcijama svaki dan i svake sedmice. Od blokada, kolima, od protesta, raznih vrsta otpora, dok se ne odustane od ove štetne odluke. Nećemo mi dovesti jedan narod, isprazniti energiju, jedan dan narod, i oni kažu, evo i sad se oni spuvali. Ne! Ovo će biti konstantna borba, jer ako se proda i djelić elektroprivrede, oni nam pipaju puls. Dokapitalizacija znači promjena vlasničke strukture. Svaka promjena vlasničke strukture, naravno da neće ići odjednom, već korak po korak. Oni su prodali Bisticu 51%, nikom nisu pitali. Ljubo je podsjetio, 70% su prodali solara, pitao se ih mjesec dana, nema odgovora. I sad hoće da prodaju nešto što je napravljeno 66, 20 godina posle rata, pogledajte kakav je sistem napravljen. A oni za 10 godina nisu u stanju probiti tunel, nisu udarili temelje brane pošćenja za hidroelektranu Dabar. Činjenica da radovi na hidroelektrani Dabar kasne 5 godina, koštala je Republiku Srpsku najmanje 200 miliona maraka. I to me dodajte, da je cijena povećana za 400 miliona. Od početnih 185 miliona evra, sad će izaći na preko 700. Samo da uzmu kredit od Kineza, treba im 31,5 milion maraka. Za osiguranje, obradu kredita i razne druge penale. I neće hidroelektranu Dabar graditi naše firme, pa da ima naša privreda korist, nego će doći Kinezi, kao što sad recimo rade za Vuka Hamovića, hidroelektranu Ulog, i iz Kine dotiraju brod riže i odu u prodavnicu, kupe malo hljeba i 3 mesna narezka. A što ima naša privreda korist? Mi se zadužujemo i mi ćemo vraćati. Ne. Dakle, Luka Petrović mora biti svjestan da on treba da proda svoje stanove u Beogradu, da proda svoju hacijendu na Zagori, da proda svoje nekretnine u zaleđu Jadranskog mora na Ivanjici i drugi objekte koje je kupio na volšeban način s platom od 3000 maraka. Ja i on imamo istu platu. Ja ne mogu da popravim mjenjač na autu, a čovjek ima nekretnine koje vrijede 10 miliona maraka. Kako? Igrao kladionicu iz X2 i pogađao svaki dan. Donesi tikete. Dakle, ključno je pitanje ovdje da li oni misle da smo mi da nam vrijeđa inteligenciju. Gordan Mišević svojim populističkim frazama izraza, podnesi Miševiću račune, gdje su pare do sad? Zašto su, tu nam ste dali, da li je tačno da ste dali za 113 miliona maraka integral inženjeringu da buši tunel i da će radovi, što sam ju upozoravao, izaći na 180 miliona maraka? Drugo pitanje, pitajte Tihomira, bivšeg tehničkog direktora hidroelektrane Dabar, kako vam je stanju brana Grančarevo, da li se čovjek trese od svaki put kad se zemlja potrese, strahuje li da će puknuti brana Grančarevo? Pitajte ga. Da li su uložili 10 maraka u sanaciju brane Grančarevo? A imaju desetine miliona da bacaju na softvere, hardvere i gluposti Prointeru, Develtu i ostalim dvorskim kompanijama. Nije kjer. Je li to priveda Prćija, Luke Petrovića, Ilije Temindžije, Gordana Miševića? Da će oni muz ko kravu muzaru, koliko njima treba. I onda kad je izmuzu
kad padne s noga da je prodaju bud zašto. Ne da. Oni moraju biti svjesni da ni po koju cijenu, osim da nas sve pohapse, a ne mogu pohapsiti sve ljude koji se protive, neće doći ostvariti ovaj pakleni nalog. Jer sam ja upozoravao, ovo je prvo pipanje pulsa, a već su izvršili tihe privatizacije mimo odluke Narodne skupštine nekih važnih preduzeća u elektroenergetskom sektoru. Zato će kad tad neko odgovarati. Kad tad? Ja sam sinoć dobio kući, došao sa puta, dočekalo me 7 koverti. Ne vidio sam Pablo Escobar. To je 11. početka godine. A oni koji su opljačkali državu, ja plaćam penale za gluposti, oni koji su prekršili, mi će proći nekažnjeno. Neće. Neće im uvijek korumpirane kadije biti zaštita i počistit će se ova država svrha. I moraju biti, ja pozivam narod i sve akcionare. U petak, u 10.30, svi akcionari Heta i svi nezadovoljni. Narod mora biti svjestan ključne stvari. Ovo se tiče svih. Nažalost, svim u društvu koji su oni razbili do posljednjega toma i opstaju na latinskoj poslovi zavadi pa vladaju. Sada šire priču šta će nama, mi ne radimo u Hetu, oni imaju plate, ništa ne rade, da Bog ne prodali pa ni ostalim stvara. Ovo se tiče svih. Nećete moći otići na ribu na jezeru, reće neko 100 maraka ribarska dozvola. Nećete, struje će poskupiti 50%. Pola ljudi će ostati bez posla. Ovo je pitanje koje se tiče naše budućnosti. Ja pozivam sve akcionare i sve nezadovoljne građane Trebinja u petak da dođu ispred sjedišta hidroelektrana na Trebišnici. Nećemo praviti masovan skup jer pravit ćemo konferenciju za novinare, ali moraju ljudi koji budu došli na skupštinu osjetiti kakav je puls naroda i šta narod misli o njihovoj veleizdaji. I moraju prije nego što to urade izaći u javnost i reći šta smjeraju. A ne mala vrata da nas pljačkaju i kažu to nije prodaja, to je dokapitalizacija. Dokapitalizacija znači promjenu vlasničke strukture. Mi ne damo ni 1%. Ono što su oni napravili, nek mijenjaju šta god hoće, nisu u stanju napraviti, jesu li pogledajte koliko 15 godina priče, trećinu para od Telekoma da su uložili, da sad imali i Dabar i Gornje Horizonte i hidroelektrane na Drini završene, koji su Buv, Bijela, Bistrica i Paunci i Poča. Oni nisu završili za 20 godina svoje crne vlasti. Nijedna hidroenergetska objekata. A svake godine počinju. Još jedan na kraju ću s time završiti. Kad se pravila hidroelektrana Dabar, HET je bio većinski vlasnik, a manjinski vlasnik je bio Elektroprivreda. I onda su oni sve akcije, bez berze, bez dokapitalizacije, prebijajući neke dugove koje je Elektroprivreda kao matično preduzeće imala prema HET-u, mislim od 60 miliona, gotovo jednu godišnju proizvodnju, prebili su kao vlasništvo i sad je HET vlasnik 100%. Zašto sad HET, ako nema para da plati? A Elektroprivreda je moćna. Kako to tvrde Luka Petrović i ostali, ako se nigdje ne pojavljuje, čuti. Zašto sad HET ne kaže, mi se puno vraćamo da bude u vlasništvu Elektroprivreda 20-30%, ućemo vam u vlasničku strukturu, evo vam tih 50 miliona koji hvali da pokrenemo te radove, da ispunimo uslove da se brana završi. Zašto ne polaže račune, zašto je cijena udvostručena? Gdje su nestali novci? Nije to kora jaja, to je 300 miliona. I naravno da ćemo to sve mi plaćati kroz povećanje cijene struje i ako se to proda, Hercegovinu slobodno možete zaključati i ovako smo spali na 50.000 stanovnika od Černe na dovde u Ljublju, nemate 3.000 ljudi. Prođite uveče u Trebinju u 11 sati, nema 20.000 ljudi da spava. To je sve posljedica ove okupatorske vlasti. Ja pozivam narod, nemojte biti u apatiji, nemojte stalno da klonete, ovo se tiče svih nas. Nisu se ljudi borili 4 godine da jedna grupa Baraba i Ološa rasprodaje krčmi Republiku Srpsku bez ičakog pitanja, da niko ne proživi otpor. Ako ima neki pitanja, slobodno postavite. Imam ja pitanje, gospodine Prviće, pravo ste rekli ste da Narodna skupština Republike Srpske mora razlačiti ove evo i da dođe pred Narodnu skupštinu što očekuje. Ako dođe pred Narodnom skupštinom, očekujem odgovornost svih poslanika Narodne skupštine Republike Srpske i da ne dozvole da se izvrši privatizacija Elektroprivrede na način da uvlačenja tiho, što bi se reklo, ispod žita kroz dokapitalizaciju, oni u stvari privaciju hidroelektrane na Trebišnici. Mali još pitanje? Nema. Hvala. Ništa, postavljamo da je tačna preskonferencija.